Znači ovdje ima mnogo stvari sa čim je on porazio i strušio i ponizio ove lažne hanefi, ove hođusije, međusije što se pretvaraju da su muslimani, oni najveći protivnici, oni zapare klanjaju, vidiš tamo hođusiju, kaže otvori nam džamiju da klanjamo, ne da on ključ zatvorio, neće da otvori džamiju. Kaže on je na godišnjem odmoru. Znači on je munafik, on samo klanja ako dobije pare za to, a i čim ode na godišnji odmor ne dolazi više u džamiju da klanja, nego on po zadatku, on je vjerski službenik, on je nevjernički u nevjerničkoj službi, on samo zapare klanja i uči jezan i nisu ni učili jezan koji su to bili mušici, nego su puštali na kaseti, nije htio ni jezan da uči koji je to pagan, hođusija, međusija. Govori se sada ovdje još, znači ima dosta stvari što sam bio zabilježio ovdje, ali ćemo se osvrnuti samo na one najvažnije što kaže ovaj Ebu Omer Yusuf ibn Abdul Ber u svojoj knjizi, u svom sahihu. Kaže pjesnik Musavir El Barak je rekao, prije ovih dana u vjeri smo bili sigurni sve dok se nisu pojavile pristalice analogije, a to je Ebu Hanifa i njegov ovaj profesor izgleda koji je uveo taj murđiluk, pa Ebu Hanifa je naslijedio njegovu neispravnu akidu, taj murđiluk, to da djela nisu od imana. To ima katastrofalna greška također u Tahavisu akidi. Ko hoće da uči akidu, nek posluša dersove predavanje šeha Jusufa Barća Rahimehullah, on je znači prošao pročitao tu knjigu, objasnio znači Tahavisu akidu. I onda nastavlja i kaže, znači prije ovih dana u vjeri smo bili sigurni sve dok se nisu pojavile pristalice analogije. Znači ostavljaju hadis, a uzimaju svoj razum. Kad im se zarada smanjila, ostavili su pijacu i počeli u svome siromaštvu i nesreći koristiti mišljenje. E to su upravo rade, dobro ih opisao, onda kaže Ebu Hanifa rahmetullahi alejhi ga je susreo i rekao mu, napao si nas. Mi udovoljavamo tvojoj potrebi, poslao mu je nekoliko srebrnjaka i rekao, ako nam stanovnici Egipta iznenada dođu s neobičnim šerijatsko-pravnim odgovorom, mi mu dođemo sa osnovanom analogijom koja potječe iz škole Ebu Hanife, kada je pravnik čuje, prihvati i zapiše je u knjige. Sad je poslao me, kaže, nekoliko srebrnjaka, ili ko je kome poslao srebrnjaka ovdje, on Ebu Hanifi ili ovaj Ebu Hanifa njemu. Ali da se da dolaze sa osnovanom analogijom, pa ako imaju tamo neke ludačke odgovore, pravne odgovore iz Egipta, da se to pobije analogijom, to nikakav nije dokaz, nego se mora zabluda pobiti hadisom i kuranskim ajetom, a ne rekao ja, rekao ovaj, rekao onaj. Od svačijeg se mišljenje uzima i ostavlja, osim od govora Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, tu se mora uzimati sve. I obavezno je slijediti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ko neće da slijedi Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, takav je mušrik kafir, a od svih drugih ljudi, učenjaka, se samo ih je znači dozvoljeno slijediti, samo je dozvoljeno od njih uzimati. A od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem je naređeno, obavezno. Ko to ne radi, ko ne bazira čita život, čita u vjeru, sve halal haram na govoru, znači na objavi, na onome što je Allah objavio Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, takav je mušrik kafir. Ebu Omer kaže, ovi stihovi su došli od nekog učenjaka hadisa, pa kaže, ako racionalista bude branio svoju analogiju, pa dođe s prezanom novotarijom, znači analogija je sama novotarija, jer su hanefije koristile, jer su bili slabi u hadisu, nisu znali hadis, oni su znači koristili svoj kao razum, svoj pamet, pa otišli u zabludu i odveli druge u zabludu mnoge. Zato ako ne znaš nešto, nemoj ništa reći. Bolje ti je šuti, nemoj ništa reći, jer za sve ima kuranski ajet ili hadis. Nemoj odmah ići analogiju, ja mislim. Ko te bolan pita šta ti misliš? Ko si bolan ti? Koji si bolan ti? Koje je tvoje mišljenje bitno? Da ne ostavimo kuran i hadis, da vidimo šta kaže čovjek. Mi mu dođemo sa Allahovim riječima u njoj i plemenitim vjerodostojnim predajama. Ovako se pobijaju racionalisti ove murđije. Murđije to fukaha, to su najmlađe murđije. Pobijaju se, kaže, znači, Allahovim govorom i vjerodostojnim predajanjima, hadisima. Kaže, koliko li je čednih i kreposnih polnih organa njihova svetost dozvoljena Ebu Hanifom. Zašto su ovdje napali Ebu Hanifom? Zato kaže sa pravom i s pravdom, zato što Ebu Hanifa dozvoljava da se žena sama sebe uda,
bez staratelja, suprotstavljajući se tako jasnim hadisima koji govore o ništavnosti ženinog braka bez dozvolje staratelja. Znači, vamo navodi da Ibn Abdul Ber u ovoj knjizi hvali, a neće da govori Ibn Abdul Ber je najblaži čovjek, svakoga je odbranio i sve, ali ovako je neke stvari moramo da navede, jer je on isto bio iskren čovjek, isto bio pobožan čovjek i veći učeniji od hadisu, u hadisu od Ebu Hanife, on bar ima neke hadise u ovoj knjizi, a on nema ni jednoga. Nema ništa napismeno od Ebu Hanife, što se prenosi njegovi učenika, na 17 hadisa, baziran čita mesep, i tu pogriješili u pola. Ima još, kaže, u ovom poglavlju razlikuje se govor Ebu Hanife, rahmetullah alejhi. Jednom je rekao, što se tiče ashaba Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ja uzimam od koga ja hoću, od svih njih, i ne izlazim iz okvira govora svih njih. Ovo je vrlo fino, ali nažalost izašao iz govora svih ashaba po pitanju da nije kafir ko ne klanja, po pitanju da nije mušik ko ne plaća zekat i po pitanju katastrofalnu grešku naslijedio od svog šeha, poznatog murđije, Hamada ibn Ebi Sulejmana, koji je rekao dijelo nije od imana. I onda kaže, u istinu obavezan je samo da gledam u govore oni koji su došli poslije njih, od tabina i drugih nakon njih. Znači, nije uopšte obaveza gledati u govore oni koji su došli poslije ashaba, ima samo koncenzus ashaba, oni što se mora prihvatiti, a ne vamo nekih kasnije, tu i nema, uopšte ne postoji koncenzus. Znači, kasnije ne postoji koncenzus. A kamoli da ga tražimo, da kažemo imamo i da neke budale govore, niko kaže, nije rekao to koji si ti rekao, koji si bolan ti, šta si ti pročitao sve koje, šta je kod uleme rekao. Bismillahirrahmanirrahim, nastavljamo dalje. Ono nešto što se spominje o Ebu Hanifi, kad već govorimo o Ebu Hanifi, hanefijskom mesebu i ovim analogiji, da vidimo šta je ovdje Ibn Abdul Ber, Ebu Omer, o tome spomenuo. Pa kaže ovdje Ebu Omer, Jusuf Ibn Abdul Ber, ovo je analogija bez osnove i govor u vjeri po laži i pretpostavkama. Znači, sa najispravnijim nijetom analogija će ti biti laž i pretpostavka. Jer ko zna Kur'an i hadis, kad će imati vremena koristi analogiju? Kad će mu biti potrebna analogija? A poznato je da je halal ono što je u Allahovoj knjizi i sunetu njegovog poslanika dozvoljeno. A haram je ono što je u Allahovoj knjizi i sunetu njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem zabranjeno. Znači, odmah, neko što neki kažu, prvo ću gledati u Kur'an, pa ako ne nađem, onda ne. Ko što ovaj šej kaže, odmah gledaš Kur'an i hadis. I nastavlja dalje, kaže, stoga, ko ne zna i kaže o onom za što bude upitan bez znanja i zaključujući analogijom, kao što su radili većinom Hanefije, prema svome mišljenju zabranio je svojim neznanjem ono što je Allah dozvolio i dozvolio iz svog neznanja ono što je Allah zabranio. Najgori fik, ako bi bili neki mesed, ako bi se moglo nekome pripisivati, ako bi bila neka pravna škola, najgora hanifijska pravna škola. Nema u to nikakve sumnje. Najdalje od suneta, a i prvi su uveli novotariju murđiluka za ustavljanje dijela, odvajanje dijela od imana, tako da se kod njih kufr ne može počiniti dijelima, znači kufr se čini ostavljanjem ibadeta, kao na primjer zekatom i namazom, koji ostavi mušri kafir, kao što stoji u Kur'anu i u hadisu, i kao što je potom je koncenzus ashaba, a i nepotreban mi je koncenzus, dovoljan ti jedan hadis ili jedan hadis je dovoljan. Jedan kur'anski ajet ili jedan hadis je dovoljan. Ali ovo sve ima. Znači, tako je čovjek kafir, a i kafir kad čovjek čini širki kufr. Pa ovi su fukaha ul murđija odstupali od svog pravila, možda nekad i protekfir onoga ko učini kufr i širk. I nastavlja dalje i kaže, to je onaj koji zaključuje stvari analogijom prema svom mišljenju, pa zaluda i odvede druge u zabludu. Nikad se analogija neće koristiti. Kakva analogija? Ostavljaju Kur'an i hadis i koriste analogiju i onda su oni u zabludi i odvede druge u zabludu, kao što stoji ovdje. A onaj koji vrati znanje usporednim stvarima, ograncima, njihovim temeljima, taj ne govori po svom mišljenju. Znači, i vrati se na Kur'an i hadis, ne mreš nikako
pogriješiti. Osim ako Allah to neće, ne možeš nikako pogriješiti. A svaki čovjek griješi, znači, ne govorim sada bezgrešni ljudi, ali sami vraćani na Kur'an i Hadis nisi pogriješio, nego si pogodio.